Poštovani ljubitelji košarke, dobroveče iz sportskog centra Šumice na Voždovcu u Beogradu, gde se u meču šestog kola košarkaške lige Srbije sastaju domaći Beovuk i ekipa Slobode. I jedna i druga ekipa nisu dobro počela takmičenje u košarkaškoj ligi Srbije. Sloboda ima skor od jedne pobede i četiri poraza, isti takav skor ima i Beovuk, s tim da Beovuk zbog koš razlike zauzima posljednje mesto na tabeli košarkaške lige Srbije. Košarkaši Slobode ovde su doputovali bez kapitena Nikole Taševića, koga zbog povrede nećemo gledati na parketu. Oporavio se Sava Trajković i to je ono što je dobro. Prema rečima trenera Vladimira Lučića, moći će sigurno njega da se računa večeras barem nekih desetak minuta. Sloboda nastupa u sastavu, broj 0 Jovan Crnić, broj 1 Kadiri, zatim još jedan Amerikanac Tracy Abram, zatim broj 4 Stefan Simić, 5 Hristov, 8 Kovačević, 11 Trajković, 13 kapitene na ovom meču Petar Marić, 23 Ćubić, 24 Krstić, 30 Paunović i broj 33 Žarko Čomagić. Domaći nastupaju u sledećem sastavu, broj 1 Jagoš Matijašević, broj 3 Nemanja Bezbradica, 4 Drljan, 5 Riboškić, 6 Jevđenić, 9 Grušanović, 11 Čabarkapa, 12 Kinez Žauk Suksin, 13 Ognjen Andrejić, 19 Živanović, 23 Lalović i broj 44 bivši košarkaš Slobode Nemanja Vučićević. Trener ekipe je Rajko Mrković. Inače, ovaj meč sudiće Uroš Obruknežević, Vladimir Jevtović i jedna dama, Jasmina Juras. Prve petorke, petorka Beovuka, broj 3 Nemanja Bezbradica, 9 Mladen Grušanović, 12 Žauk Suksin, 44 Nemanja Učićević i broj 19 Stefan Živanović, standardna prva petorka Beovuka, petorka Slobode, Paunović, Crnić, Simić, Čomagić i Petar Marić. Paunović će početi na poziciji pleja. Na klup je ostao Tracy Abrams. Kadir je imao neki sitni problema sa povredom. Ne bi to trebalo da ga spreči da nastupi večeras. Petar Marić i Kinez Žauk Suksin u borbi za prvu loptu. Iskusni Petar Marić dolazi do nje, ali je gubi Crnić. Prvi napad za domaće, Živanović i Beovuk vodi 2-0. Stefan Živanović gubi prvi poen i napad Slobode. Paunović gleda raspored svojih igrača. Otvorio se sada Simić. Simić, lična greška Grušanovića. Na liniju slobodnih bacanja će Stefan Simić. Prilika da zabeleži prvi poen za Slobodu. Nema koša za Simića. Buta precizan Stefan Simić. 2-1 vodi Beovuk. Nemanja Vučićević, bivši košarkaš Slobode sa brojem 44. Igrao za Slobodu u sezonama 2012-2013. Bio zaista dobar, ostavio dobar utisak u Užicu. Sada pravi ličnu grešku u napadu Nemanja Vučićević. Njegova prva lična greška, 2-1. Napada Sloboda, Simić, Čomagić, Marić. Odlična asistencija Marića ka Simiću.
Treći poen Stefana Simića, vodi Sloboda 3-2 ovde u Šumicama pred oko 200 gledalaca. I verujte, barem polovina su navijači Slobode. Grušanović. Suksin, nema poena za Žao Suksina. Paunović. Traži loptu Stefan Simić, da li će ići 1 na 1, razigrava Čomagića koji napada sa te leve strane, evo poena za Čomagića i koš se važi. 5-2, prvi poen za Žarka Čomagića, dobro se Čomagić izborio za ovu loptu. Čomagić na liniji slobodnih bacanja, prilika da zabeleži svoj treći poen. Precizan Žarko Čomagić, tri njegova poena, 6-2, vodi Sloboda, dobro je Sloboda ušla u ovaj meč. Vučićević i Bezbradica, dva sigurno najopasnija igrača Beo Vuka. Bezbradica, bivši košarkaš Partizana, igrao za Crno-Bele od 2013. do 2015. Kombinuju domaći, Živanović za tri, nema trojke, bori se Petar Marić, lopta i dalje u rukama Bezbradice i ovo su prvi poeni najboljeg strelca Beo Vuka u dosadašnjem delu prvenstva. Bezbradica ima prosek od 17,5 poena po meču. Čomagić, lopta od Žarka Čomagića ide u aut. Ostaje 6-4, 7 minuta 35 sekundi do kraja prve četvrtine. Živanović, napada ga Jovan Crnić. Bezbradica, Bezbradica do Živanovića. Evo trojke Nemanje Bezbradice, rekao sam najzvučnije ime u ovoj ekipi, ekipi Beo Vuka. Posebnu pažnju treba vratiti na njega. 7-6, još 12 sekundi Sloboda ima za napad. Crnić. Traži se Petar Marić, Čomagić, pošto je odigrao Bezbradica. Lična greška za Bratislava Paunovića, prva lična greška košarkaša Slobode. Nesportski faul, 7-6, Nemanja Vučićević na liniji slobodnih bacanja, njegov prvi poen. Imaće domaći i loptu sa strane nakon ovog šuta. 9-6. Dva poena Vučićevića. Živanović izvadi ovu loptu sa strane. Pokušao je igrač sa brojem 1, Jagoš Matijašević. Čomagić, asistencija. Odličan ulaz Jovana Crnića. Prvi poen Jovana Crnića, 9-8, vodi Beo Vuk. Matijašević predvodi napad Beo Vuka. Bezbradica i Čomagić u duelu. Vučićević. Živanović na krilnoj poziciji, pokušao da se probije. Živanović bez uspeha pokupio ovu loptu. Čomagić, Crnić, asistencija ka Mariću. Odlično je ovo odradio Petar Marić. Imaće Marić i dodatno slobodno bacanje, 10-9.
lična greška i to druga za Nemanju Vučićevića. Na liniji slobodnih bacanja Petar Marić. Kapiten Slobode na ovom meču u odsustvu povređenog Nikole Otaševića. 11-9, ponovo ovde prednost za Slobodu, Bezbradica, asistencija ka Matijaševiću, dobar u odbrani Stefan Simić i lična greška Matijaševića. Na liniji slobodnih bacanja Stefan Simić, prvi kada Sloboda uveća svoju prednost, Simić jedan od dva sa linije slobodnih bacanja. Novi poen za Simića, njegov četvrti poen, 12-9 vodi Sloboda. Simić ima i jednu asistenciju za sada. Ovoga puta neprecizan Simić, četiri njegova poena, 12-9, tri poena prednosti ima Sloboda, napada Beovuk preko Živanovića, ovaj do Matijaševića. Ide lopta na Živanovića ponovo, tamo je sam Vučićević za tri bez uspeha. Poslednji loptom igrao Matijašević, pokazuje sudije. Jednu pobedu u ovoj sezoni Sloboda je zabeležila upravo na gostovanju i to u Valjevu, gde su zaista odigrali najbolji meč ove sezone. Savladali su Metalac rezultatom 80-100, 20 poena razlike. U prošlom kolu nesrećni poraz protiv Novog Pazara u poslednjim sekundama i evo poena za Petra Marića. Vodi Sloboda, 5 poena prednosti, Vučićević za 3, evo trojke, ostao je sam bez odbrane Nemanja Vučićević, njegov peti poen, Simić, Čomagić, Marić, evo poena za Petra Marića, odličan je Petar Marić, 7 njegovih poena. Odličnu partiju je odigrao i protiv Novog Pazara i vidi se da polako ulazi u formu, onu prepoznatljivu za njega, Vučićević. Pokušao je žao, ali lopta od njega ide u aut, 16-12, vodi Sloboda. Menja trener Mrković, izlaze Vučićević i žao, sada su na parketu igrač sa brojem 6, Igor Jevđenić, kapiten ove ekipe, i igrač sa brojem 11, Miloš Čabarkapa. 16-12 za Slobodu koja ima napad. Simić, Crnić, Crnić do Marića. Odlično je okrenuo Marić Bezbradicu. Deveti poen Marića. Polovinu od koševa Slobode postigao je Petar Marić. Mnogo toga zavisi od njega. Večera zaista raspoložen za igru. Odlična odbrana Slobode i finišira ovo Paunović. Prvi poen momka rođenog u Čačku koji je iz Žarkova prešao u ekipu Slobode. Bio zaista zapažen prošle sezone u ekipi iz Beogradskog predgrađa, toga je preporučilo da postane deo Slobode ove sezone. 20-12, najveća prednost na ovom meču, zatraži je trener domaćih Rajko Mrković timeout, sigurno da je nezadovoljan razvojem do sadašnje situacije. 12-20, 8 poena razlike, odlična partija Petra Marića, Marić zabeležio 9 poena, Simić 4, Čomagić 3, Crnić 2 i Paunović 2 poena, s tim da je Crnić zabeležio za sada i 2 asistencije. Što se tiče domaće ekipe, po 5 poena Bezbradice i Vučićevića, dvojice najopasnijih igrača i 2 poena Živanovića.
čitava ta prva petorka Slobode upisala su Strelce, s druge strane Beovuk, samo tri košarkaša su zabeležila poene. 20-12, napad za košarkaše u žutim dresovima, košarkaše Beovuka, kluba koji postoji već 46 godina, dosta poznati košarkaša je igralo neko vreme u Beovuku, nešto kasnije ćemo, ako budu imali vremena, pričati i o tome. Matijašević je pokušao da proigra Čabarkapu, nije to prošlo. Još jedna izmena u ekipi Beovuka, na parketu je Ognjen Andrić, igra sa brojem 13, a u igri u ekipi Slobode po prvi put večeras mladi Danilo Krstić. Izašao je Čomagić, sada će Krstić na poziciju 4. Odlična akcija Jovana Crnića. Četvrti poen Crnića, 22-12, 10 poena prednosti. Najveća prednost Slobode u dosadašnjem delu meča. Jevđenić, Živanović, kapiten Beovuka, Jevđenić. Lična greška za Jovana Crnića. Jovan Crnić jedno vreme proveo i u Sjedinjenim Američkim Državama, igrao na jednom univerzitetu, je zapažen, jako dobro odbranu igra i to je možda i njegov najjači aut. Sada je u igri i Kadiri, odmoriće malo Lučić večeras sa spoloženog Marića, Živanović, biće ovo lična greška za Jovana Crnića i tri slobodna bacanja za Živanovića. Stefan Živanović, jedan od najiskusnijih u ekipi Beovuka, 29 godina, 1,95 m, visoki bek ove ekipe, igrao je još i za FMP, igrao za Igokeu, Smederevo, rumunski Temišvar, igrao i u Makedoniju, u Kumanovu, zatim u Švajcarskoj u ekipi zanimljivog naziva Riviera Lakers. Upravo iz te ekipe vratio se u Beovuk, 13-22, Živanović, ovo puta precizan, 22-14, Krstić protiv Andrejića, Hristov, Krstić za tri, evo trojke, ovo je trebalo Slobodi, Danilo Krstić, ipak je ovo bio šut za dva, nagazio je Krstić, 24-14. Upravo je mladi Krstić napravio faul. Nema koša za Andrejića. I ovoga puta neprecizan hvata ovo Stefan Simić. Simić, asistencija ka Kadiriju, pokušao je Kadiri atraktivno. Živanović, nije mogao Živanović pored Krstića, Simića i Kadirija. Još jedna lična greška za mladog Krstića. Sada na parketu Tracy Abrams i on će na poziciju playa. Izašao je Bratislav Paunović. Pogodak Živanovića. Njegov peti poen, 24-15. 9 poena prednosti ima Sloboda ovde u Šumicama. Hvata loptu Krstić. Živanović ostaje na 5 poena. Simić, još minut 55 do kraja prve četvrtine. Simić, faul kapitena Beovuka Jevđenića.
izmena u ekipi Beovuka. Vraćaju se Vučićević i Bezbradica. ...25-15, polovičan učinak Simića sa linije slobodnih bacanja, 50%, 3 od 6, evo ga, posle dužeg vremena na parketu, igraš sa brojem 11, Sava Trajković. Nije ga bilo na 3 meča zbog povrede, ponovo je u stroju Trajković i bit će spreman za određenu minutažu večeras. Bezbradica, vrlo opasan... Nemanja Bezbradica, najbolji strelac Beovuka, 7 poena za sada, Abrams, Krstić. Vrlo sigurno i samouvereno, mladi Danilo Krstić, 27-17. Sjajan momak, velika nada Slobode. Dečko ponikao u mlađim kategorijama ove ekipe. Nema trojke, hvata Hristov i Hristov je na parketu. Abrams. Abrams za tri i evo trojke. Evo trojke, Tracy Abramsa. 30-17. Odlična igra Slobode u ovoj prvoj četvrtini. 13 poena prednosti imaju crveno-crni. Lična greška Kadirija. Oborio je Kadiri Bezbradicu. Nemanja Bezbradica na liniji slobodnih bacanja, 207 cm visoki centar Beovuka, počeo karijeru u OKK Beogradu, zatim igrao za Radnički, Partizan, Zrinski, Mostar, igrao jedno vreme i za ekipu Rige. Oba puta neprecizan Bezbradica, pokušao je Trajković da razigra Kadirija. Faul u napadu Save Trajkovića, pokazuju sudije. 42 sekunde do kraja prve četvrtine, 30-17. Matijašević, sada Živanović, Čabarka pa do Vučićevića. Moraće Vučićević sam, nije imao rešenje Nemanja Vučićević. Dosta toga u ekipi Beovuka se svodi na individualne akcije, individualni kvalitet Vučićevića i Bezbradice. Ne bih da prejudiciram, ali imam utisak da kvalitet igrača Beovuka nije ujednačen i sigurno da će taj manje kvalitetnih igrača njima ovde biti problem. Uostalom, pokazalo se to u sadašnjem delu prvenstva. Hristov za tri, evo trojke. Dalekometna paljba Nikole Hristova, praktično u zvuk sirene. Njegova prva trojka, 33-17, ubedljivo vojstvo Slobode. Sloboda zaista odigrala odličnu partiju prvih 10 minuta. Vrlo efikasno, vrlo precizno, jednostavno nisu dali nikakvu šansu košarkašima Beovuka. Šut za dva poena, Beovuk katastrofalan šut, 3 od 10, svega 30%, Sloboda 11 od 16, 68%, vidite samo tu razliku. Za tri poena, Beovuk 2 od 5, 40%, Sloboda 1 od 1, dakle, pardon, 2 od 2, dve trojke Abramsa i Hristova. Što se tiče slobodnih bacanja, Beovuk 45%, jako slabo, Sloboda nešto bolja, 62%. Posebna priča su skokovi. Tu je Sloboda zaista dominantna večeras, 14 skokova Slobode prema svega 5 skokova Beovuka. Asistencije 8-2 u korist Slobode i u svim elementima igre praktično Sloboda je večeras bolja. 16 poena razlike, ubedljiva prednost nakon prvih 10 minuta. Potrebno je da Sloboda odigra
u dobrom pravom ritmu i da dođe do svoje druge ovo sezonske pobede. Nesrećno su izgubili dva meča u Velikom parku protiv OKK Beograda, potom i protiv Novog Pazara. Marić odličan, 9 poena, 5 Simić, 4 Crnić. Što se tiče skokova, najbolji skakač trenutno Žarko Čomagić sa 4 skoka, petorka Slobode, sada Abrams, Kristof Trajković, Krstić i Kadiri. Pokušao je Abrams, ali bez uspeha. Vučićević sada bez Bradica. Pokušava za 3 poena i ne uspeva. Grušanović, dobar skok igrača sa brojem 4, Miloša Drljana. Nesložen šut košarkaše Beovuka. Možda i čujete vapaje trenera Beovuka. ...33-17... Grušanović. Grušanović za 2, nema poena. Dobar u skoku Abrams, sada lopta u rukama Nikole Hristova. Dobro se vori Hristov, međutim nije bio precizan. Matijašević. Dobra odbrana Slobode večeras, odličan u skoku Kadiri. Abrams pokušava sam ovo da završi. Abrams, možda je imao Trajkovića kao rešenje. Traži Trajković izmenu. Ne treba ništa rizikovati sa njegovim oporavkom. Oseti je vratno bol. Abrams na liniji slobodnih bacanja. Četvrti poen Tracy Abramsa. I ovoga puta precizan Amerikanac. 35-17, 18 poena prednosti ima Sloboda. Matijašević. Žestoka borba tamo Kadirija i Bezbradice. Lična greška za Kadirija. Njegova druga lična greška. Vraća se Marić, izlazi Kadiri. Marić, odličan večeras. Pokušava Bezbradica za 3 poena, ne služi šut Beovuk. Lična greška Stefana Simića, njegova prva lična greška. ...14 sekundi za ovaj napad Beovuka. Bezbradica. Hvata loptu Petar Marić. Hristov. Čomagić. Abrams. Čomagić, Simić sa krilne pozicije za 3, nema trojke za Stefana Simića. Sada već solidno popunjene Šumice, oko 300 gledalaca trenutno. Prati ovaj meč 6. kola košarkaške Lige Srbije. Veliki broj grešaka Beovuka, sada je pogrešio i Abrams, igrao je nogom. Videla je to sudija Jasmina Juras. Još jedan timeout, 35-17. 18 poena prednosti ima Sloboda.
malo pre sam rekao da je Sloboda zaista u svim elementima igre nadigrala ekipu Beovuka. Ekipa koja čiji su dres svoje vremena nosili poznati košarkaši, kao što su Ognjen Aškrabić, zatim Dejan Milojević, Predrag Savović, Vladimir Štimac, Nikola Bulatović, samo su neki od košarkaša koji su igrali za ovaj tim. Vratimo se događajima na parketu. 8 minuta i 4 sekunde do kraja druge četvrtine. Matijašević. Dobro se snašao Čomagić, poslednji je loptom igrao Grušanović. Sedam minuta, 50 sekundi do kraja druge četvrtine. Marić, još jedan napad za Slobodu. Hristov. Marić, asistencija ka Simiću. Nema poena Stefana Simića. Držao ga je praktično Živanović za levu ruku. Desnom je šutao. Na liniji slobodnih bacanja Stefan Simić, 3 od 6. Večeras 50%. Opravlja svoje procenat Simić. Ovo je njegov šesti poen. Sedam poena Stefana Simića, 37, 17, 20 poena prednosti ima Sloboda, ubedljiva prednost. Čomagić, Hristov. Lična greška za Miloša Drljana. Još jedna izmena u Beovuku, izlazi Živanović, ponovo je na parketu Nemanja Vučićević, a Nikola Hristov na liniji slobodnih bacanja. Tri poena Hristova, ona trojka u finišu prve četvrtine, 38-17. Opet precizan Nikola Hristov. 22 poena razlike, 39-17, vodi Sloboda. Matijašević, sada Vučićević. Očigledno je da je trener Vladimir Lučić dobro pripremio ekipu za duel sa Beovukom. Žuti su za sada nadigrani, pokušava Grušanović za 3 poena i uspeva, 39-20. Sada greška Simića, krade loptu Matijašević i evo prvog poena za Jagoša Matijaševića. Reaguje odmah Vladimir Lučić. Pet uzastopnih poena sada je postigao Beovuk i dobro je sada Lučić reagovao. Želeo je da prekine ovu seriju domaćih. 6 minuta 46 sekundi do kraja druge četvrtine, do odlaska na odmor. Sloboda vodi 39-22. Prva četvrtina završena je vojstvom Užičana 33-17. Za sada Sloboda bolja u svim segmentima, ali potrebno je odigrati i dalje na ovom nivou. Marić 9 poena, Simić 7, Hristov 5, kod domaćih bezbredica 7, Vučićević i Živanović po 5. Najbolji skakač u ekipi Beovuka je Nemanja Bezbredica sa 4 skoka, kod Slobode Čomagić 5 asistencije, Hristov, Crnić i Marić po 2, kod
domaćih Vučićević, Živanović i Čabarka pa po jednu i to je sve što se tiče asistencije domaćih. Simić otvara novi napad Slobode, 39-22, Paunović. Čomagić, Simić, Paunović, traži se Petar Marić i vrlo lagano ovo rešava Petar Marić. 11 poena Petra Marića, 41-22, sjajna njegova partija večeras, Matijašević za 3, nema trojke, bore se Grušanović i Paunović, lična greška Bratislava Paunovića. Paunović, druga lična greška. Matijašević i Paunović u duelu. Vučićević. I dalje lopta u posjedu Beovuka. Pokušao ispod ruke Marića da poentira Matijašević. Bilo je to preambiciozno. Simić. Rešava ovo Stefan Simić. 9 poena Simića, 43-22. 21 poen prednosti Slobode. Vučićević. Žao. Vučićević za 3. Nema trojke Vučićevića. Dobar u skoku Stefan Simić. Paunović predvodi novi napad Slobode. Sada Simić. Marić, ovo su njegove pozicije, međutim nema poena. Čomagić. Lična greška Drljana. Na liniju slobodnih bacanja će Žarko Čomagić. Čomagić, 3 poena, čak 6 skokova za sada. Čomagić, najbolji skakač ekipe. Dve asistencije, jedna blokada. Sada u igri igrač sa brojem 5, iskusni Riboškić. Lična greška za Petra Marića. Na liniji slobodnih bacanja Miloš Riboškić. Ovoga puta precizan 29-godišnji bek Beovuka, Crnić, Marica da Simić, Čomagić, Čomagić za 3, evo trojke Žarka Čomagića. 7 poena Čomagića, 47-23, odlična partija pucački raspoložene Slobode. U svim elementima igre za sada su nadvisili Beovuk. Iako ovako nastave, ovde će Sloboda ubedljivo slaviti, ali ima još puno da se igra. Žao. Žao Ksiksun. Njegovi prvi poeni. Mladi centar Beovuka. Igrao je i za Mladost iz Zemuna. Ima svega 19 godina. Na liniju slobodnih bacanja će Miloš Paunović. Pardon, Bratislav Paunović. Dva poena za sada, dve asistencije.
po prvi put na liniji slobodnih bacanja. Precizan. 48-25. Polovičan za ova dva pokušaja, Paunović, 48-25, Riboškić. Riboškić, zatim Jevđenić. Spetljao se kapiten Beovuka, uspeo je da zahvati ovu loptu Simić na asistenciju Paunovića. 11 poena Simića, on i Marić izjednačeni po broju koševa. Lična greška za Crnića. Izmena u slobodi. Krstić ponovo na parketu. Izašao je Čomagić. Krstić jako dobro iskoristio svoju minutažu. Zabeležio 4 poena. Zabeležio je jedan skok na liniji slobodnih bacanja Riboškić. 50-25. Sada 50-26. Dva poena Riboškića, 23 poena razlike, 50-27. Trajković sada u igri. Simić, Trajković, Paunović, Krstić, Marić, to je petorka slobode koja igra odlično večeras u sportskom centru Šumice. Trajković, precizan Sava Trajković, njegovi prvi poeni, 52-27. Dobro odbranu igra Sloboda, to se vidi večeras, nemaju domaći nikakvo rešenje. Sada dobar u skoku Ognjen Andrejić, njegovi prvi poeni, 52-29. Sada Simić. Krstić. Paunović. Simić. Faul u napadu Simića. Okretao se Simić, tražio nekog slobodnog saigrača, nije ga našao. Odlučio se da sam krene ka košu, napravio je faul, videli ste sami. 52-29, 2 minuta 32 sekunde do kraja druge četvrtine. Sloboda ima 23 poena prednosti. Andrić, pressing Trajkovića i Krstića na polovini domaćih. Uspeli su da prenesu loptu preko pola. Domaći, Drljan. Odlična blokada Simića. Paunović, sada Simić. Lična greška za Miloša Drljana. 52-29, 2 minuta 10 sekundi do kraja druge četvrtine. Na liniji slobodnih bacanja Stefan Simić, 11 njegovih poena večeras. 12. 6 od 9 sa linije slobodnih bacanja. Ovo puta precizan Simić. Ovo je Simićev 13. poen, sada je on najefikasniji u ekipi Slobode. Marić zabeleži 11 poena, Drljan, Živanović. Još jedna lična greška košarkaša Slobode. Druga lična za kapitena Petra Marića. U osustvu Nikola Taševića koji se oporavlja od povrede.
igrao je svega 49 sekundi u prošlom kolu protiv Novog Pazara, povredio se i nema ga ovde u Beogradu. Izašao je Marić, u igri je na poziciji 5 David Kadiri, Bezradica, na liniji slobodnih bacanja. 9 poena Bezradice, 54-31. Paunović za 3. Lopta za Beovuk. Minut 47 do kraja druge četvrtine. Lična greška Kadirija. Pokušao na Bezbradica da drži priključak u ovom meču u svojoj ekipi, ali to jako teško ide. 54-31. Bezbradica 9 poena, 5 skokova, 6. poen za njega. Pardon, 10. 54-32. Hristov. 22 poena prednosti, ima sloboda. Lična greška Drljana. Na liniji slobodnih bacanja Nikola Hristov, 2 od 2 za sada, precizan Hristov, ima jako precizan šut i to je njegov najveći adut, pokazuje to večeras Nikola Hristov, 7 njegovih poena, 56-32. Ivanović, sada Bezbradica. Ne uspeva Bezbradica, hvata ovo Kadiri. Još 50 sekundi do odlaska na odmor. Petorka slobode, Paunović, Trajković, Hristov, Krstić i Kadiri. Paunović sam za 3, nema trojke. Pokušao je da dođe do lopte Krstić. Bez uspeha, 56-32. Bezbradica. Drljan na poziciji playmakera. Ima veliki problema Drljan sa igračima slobode. Jako teško uspeva da razigra svoje košarkaše. Praktično ne uspeva. Trajković, Paunović, još 7 sekundi do odlaska na odmor. Hristov sa 8 metara. Hvata ovom Paunović, hvata ovaj otpadak i sloboda košem završava drugu četvrtinu. Peti poen Paunovića. Odlična partija slobode u prvih 20 minuta. Fenomenalnih 58 poena. U prve dve četvrtine 58-32. Samo čudo može da spasi Beovuk ovde od poraza. 26 poena prednosti slobode. Simić 13 poena, Marić 11, Hristov 7, kod domaćih Bezbradica 10, Vučićević i Živanović po 5, Skoković, Omagić 7, Simić 3, Hristov 2, kod domaćih Bezbradica 5, Drljan 3, Matijašević 2. Što se tiče asistencija, Paunović, najbolji asistent u slobodi, 3 asistencije, Hristov i Crnić po 2. Što se tiče timske statistike, šut za 2 poena, Beovuka katastrofalan, 6 od 21, svega 28%. Odavno nisam video da neka ekipa ima ovako loš šut za 2 poena, svega 28%, sloboda 65%, slobodna bacanja, 57% Beovuka,
Sloboda 77 i u tom segmentu Sloboda dosta bolja za 3 poena, Beovuk 3 od 11, 27%, Sloboda 3 od 6, 50%, skokovi na strani Slobode 22 prema 17, asistencije takođe 14 prema 4, dakle u svim segmentima igre Sloboda bolja u ovih 20 minuta, 58-32, poštovani gledalci regionalne televizije Lav Plus, javit ćemo se na početku treće četvrtine.